U Sremskoj Mitrovici je prigodnom svečanošću i brojnim aktivnostima danas počelo obeležavanje Evropske zelene nedelje, a predstavljen je i projekat odvajanja kućnog otpada. Tim povodom su u Sremskoj Mitrovici boravile ministarka zaštite životne sredine Irena Vujović, ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović, šef delegacije Evropske unije u Srbiji Emanuel Žiofre i ambasadorka Švedske Anika Ben-David. Njih je dočekala gradonačelnica Sremske Mitrovice Svetlana Milovanović u regionalnom centru za upravljanje otpadom Srem Mačva. Cilj projekta odvajanja kućnog otpada je povećanje stope reciklaže na 15% u naredne dve godine. Sprovodi se u 17 opština i gradova Srbije. Podržava ga Ministarstvo zaštite životne sredine uz pomoć Evropske unije i države Švedske. Ovo je izuzetno važan projekat za Srbiju i ministarstvo na čijem sam čelu. Obuhvata 4 regiona gde će biti podeljeno 90.000 kanti i kontejnera i 24 autosmećara. Pre svega je važna edukacija stanovništva i zaposlenih u 17 opština, rekla je ministarka Vujović. U regionalnom centru za upravljanje otpadom Srem Mačva u Sremskoj Mitrovici gravitiraće Šid, Šabac, Bogatić i Ruma. Značajno će se popraviti kvalitet života građana. Paralelno sa tim ubrzano radimo na zatvaranju deponija, odnosno uklanjanju manjih divljih deponija. Do kraja leta biće uklonjeno 700 divljih deponija u zemlji, kazala je Vujović. Obilazeći liniju za separaciju otpada, ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović istakla je da je ponosna na to što su projekti koje su izdvojili u ministarstvu naišli na dobre ocene Evropske unije. Još 2017. godine smo prepoznali šta će biti glavne teme budućih generacija. Veoma je važna edukacija, jer ovo postrojenje neće imati svoju svrhu ukoliko građani ne budu aktivno pristupili separaciji, počevši od primjene separacije u domaćinstvima, poručila Joksimović. Emanuel Žiofre i Anika Ben-David su se složili da je potrebno zajedničkim snagama raditi na smanjenju zagađenja uz poruku da smo bolji zajedno, što je potvrdila i gradonačelnica Sremske Mitrovice. Mi ćemo u narednom periodu nastaviti zajedno sa našim JKP Komunalije da edukujemo svoje građane, počevši od najmlađih. Kroz projekat smo dobili i preko potrebnu opremu za to. Sigurna sam da će naš lepi grad Sremska Mitrovica biti još lepši i tako služiti za primjer ostalim gradovima u Srbiji, izjavila je Milovanović. Povodom obeležavanja Evropske zelene nedelje program je nastavljen na gradskom trgu u Sremskoj Mitrovici, ceremonijalnim ubacivanjem plastičnih flaša i limenki u nove kante i kontejnere. Održane su ekološke igrice, a program je upotpunio nastup sremsko-mitrovačkih đaka i folklornih sastava.